Ministarstvo energetike, razvoja i zaštite životne sredine je predložilo vladi da se ukine svakako Agencija za energetsku efikasnost, Agencija za hemikalije, Agencija za jonizujuće zračenje. To ne znači da će one da se ukinu tako da nikada ne postoje, nego će poslovi tih agencija da budu pod patronatom Ministarstva energetike, razvoja i zaštite životne sredine. I sve ono što je bilo neophodno, što su te agencije u osnovi morale da rade, će raditi ministarstvo, ali ne tako što će kroz te agencije imati posebne takse, namete ili, ne znam, imati ljude koje će plaćati preko 200-300 hiljada dinara, nego će prosto biti unutar ministarstva i ministarstvo će kontrolisati kako se određeni poslovi koji se tiču tih agencija i obavljaju. Posebno je značajna ta priča o energetskoj efikasnosti. Agencija za energetsku efikasnost postoji dugo u Srbiji, preko 10 godina, ali se mora reći da ta agencija nije dala za rezultat ono što je morala da da za 10 godina, a to je da energetska efikasnost u ovoj zemlji bude povećena bar 2-4%. Sve zemlje u našem okruženju, manje razvijene, ali i one malo više razvijene poput Poljske, su u periodu od jedne decenije, baveći se energetskom efikasnošću, povećala energetsku efikasnost u proseku negde 3,5-4,5%. Dakle, to su osnovni razlozi. Ako postoje agencije sa jedne strane, one ne rade na pravi način svoj posao, ovo je pokušaj, dakle, da em ih smanjimo u samoj administraciji, em ih uvedemo pod ministarstvo i vladu kako bi one zaista istinski uradile ono što se od njih očekuje.